smo s ovim projektom, pokazao se jako uspješnim, nastavljamo i ove godine i to u želji da educiramo i da povežemo sve ljubitelje i sporta i atletike, da svi zainteresirani zapravo imaju prilike nešto čuti, nešto naučiti od najboljih ljudi iz svijeta sporta. Danas dakle nastavljamo s tim projektom, službeno evo ovim trenucima otvaramo drugu BHM atletsku konferenciju. Naši gosti danas će s vama podijeliti svoja znanja, svoje iskustvo koje su stekli kroz dugogodišnji rad u svijetu sporta i atletike. Nadamo se da će to potaknuti i stvoriti neka nova poznanstva, neke nove suradnje i da će se i sport i atletika zajedno razvijati u budućnosti. Prije nego započnemo s programom, pozdravila bih u ime organizacijskog odbora i izaslanika ministrice turizma i sporta, državnog tajnika za sport, gospodina Josipa Pavića. Sve sportske dionike, naravno naše drage paneliste, ali i sve vas ljubitelje sporta. Prije nego krenemo s panelima, dakle imat ćemo dva panela, imat ćemo dva pojedinačna razgovora. Nadam se da će vam biti jako zanimljivo, jako korisno, da ćete nešto danas ovdje naučiti, primijeniti u svojim svakodnevnim životima. Prije nego krenemo, zamolila bih gospodina Josipa Pavića, državnog tajnika u Ministarstvu sporta i turizma Republike Hrvatske, da dođe ovdje na pozornicu.